Beogradska asocijacija za školski program uspešno je organizovala gradsko prvenstvo u atletici za osnovce i srednjoškolce. Takmičenje je podržao i Gradski sekretarijat za sport i omladinu Beograd. Takmičenje je održano uz pojačane mere bezbednosti, a učesnici su minutom ćutanja odali poštu tragično nastradalima u nedavnim masovnim ubistvima. Zbog velikog broja disciplina, ovo je za organizaciju bilo jedno od najzahtevnijih takmičenja. Veliki broj učesnika, veliki broj ljudi koji su na samom terenu, sudija, volontera, svi smo tu, tako da je najvažnije da ide sve svojim tokom. Na programu su bila takmičenja u skoku u dalj, bacanju u vorteksa, trčanju na 60, 300 i 600 metara, zatim štafeti 4 x 100 metara, skoku u vis i bacanju kugle. Takmičilo se ukupno 940 školaraca. Ostale su nam još dva sporta do kraja ove školske godine. Malo smo ubrzali, ostale su nam između dve vatre, one vatrene lopte naše, koje je isto sjajan odziv, četvrti razredi osnovne škole i male olimpijske igre. Školska takmičenja nastavljaju se krajem maja u Trebinju, gde će se održati evropsko prvenstvo u odbojci za srednjoškolski uzrast. Ovo je i prvo u istoriji evropsko prvenstvo u nekom sportu za srednjoškolce.